Na konkurs opštine Prijepolje za projektno sufinansiranje medija koji je raspisan krajem aprila podneto je ukupno 13 predloga projekata, a podršku je dobilo 6. Informativno preduzeće Polimlje d.o.o. iz Prijepolja je za projekat Društvena mreža Polimlje dobilo 450.000 dinara. Alem Rovčanin, proizvodnja televizijskog programa PP Medija iz Prijepolja, za projekat Razvoj kulturnog turizma u multietničkoj sredini dobio je 50.000 dinara. Projekat Pravovremena i tačna informacija kao dobro seme za moju njivu Udruženja građana Forum žena Prijepolja Televizija Forum podržan je sa 350.000 dinara. Za projekat Obrazovani mladi za bolje Prijepolje Udruženju Razvoj UE iz Užica opredeljeno je 50.000 dinara. Projekat Informativnog centra d.o.o. Priboj, Prijepoljski mozaik, dobio je podršku u iznosu 150.000 dinara. Preduzeće za usluge i informisanje Ekran O.D. Enver Islamović i drugi iz Novog Pazara dobilo je 150.000 dinara za projekat Informisanje javnosti o radu lokalne samouprave i društvenim dešavanjima u Prijepolju. Predlog odluke o raspodeli sredstava donela je komisija u sastavu Nadežda Lučić-Tošić, predsjednica komisije, Stojan Marković, član, i Petar Jeremić, član komisije, predstavnici Medijske koalicije Srbije, sa kojom se saglasio predsjednik opštine Prijepolje Dragoljub Zindović.